U vezu sa koruptivnim radnjama, Nikola Špirić se u medijima prvi put dovodi 2008. godine u takozvanoj aferi Audi, kada se kao predsjedavajući vijeća ministara dovodi u vezu sa malverzacijama prilikom kupovine skupocijenog automobila. Drugi put kada se na njegovom računu pojavilo 400.000 eura, od kako su mediji pisali, šećerane iz Brčkog, a kao protuusluga za isposlovane carinske olakšice. Portal Buka aktivno je pisao o poslovima Nikole Špirića. Zaista vi trebate objasniti sebi kako neko koji je obavljao tako visoku funkciju u pravnom životu Bosne i Hercegovine, on je bio na momentu lider vijeća ministara Bosne i Hercegovine, je bio tako uspješan za sebe, a tako malo uspješan za narod koji ga je izabrao na tu funkciju. Trifunović tvrdi da je potez Sjedinjenih Država logičan slijed svega onoga o čemu su pisali. S druge strane, Špirićev stranački kolega kaže da su se eventualnom krivnjom trebale baviti domaće, a ne američke institucije, pozivajući se na pravnu državu. Ja sam legalista i što se mene tiče, uvijek bi očekivao da prvo nadležne institucije utvrde da li je neko u korupciji ili nije, pa onda da se donose političke odluke, a ne na bazi političkih odluka da se institucije izjašnjavaju oko toga. U rad domaćeg pravosuđa Trifunović ne vjeruje jer je, kaže, iskusio njegov rad upravo u slučaju Špirić. Čak smo mi kao magazin koji je pisao o tome, zbog čega nas je on tužio, izgubili na sudu u prvostepenom postupku, treba da mu platimo 6.000 maraka zbog duševni boli. Istraga u slučaju Špirić dva puta je pokretana i dva puta obustavljana. Tadašnji državni tužilac Goran Salihović 2016. izjavio je da je istraga o kupovini stana u Beču pokrenuta, da bi nekoliko mjeseci nakon izjavio da istraga nikad zvanično nije bila ni otvorena. Bosna i Hercegovina zvanično od Sjedinjenih Američkih Država nije dobila nikakvo objašnjenje. Ono što sam uspio da vidim iz medija da se radi o jednoj aktivnosti koja je provedena po posebnom američkom zakonu koji oni koriste kada se radi o osobama upletenim u ekstremne slučajeve korupcije i da je tu odluku potpisao državni sekretar Pompeo. Špirić je za sve okrivio američku veleposlanicu u Bosni i Hercegovini Morin Kormak i opoziciju u BH entitetu Republika Srpska. Iz ambasade je poslano kratko saopštenje. Kada državni sekretar posjeduje vjerodostojne informacije da je neki zvaničnik bio uključen u značajne koruptivne aktivnosti, odjeljak 7031 nalaže da taj zvaničnik i članovi njegove neposredne porodice budu označeni kao osobe kojima nije dozvoljen ulazak u SAD. Ambasada dodaje da korupcija potkopava vladavinu prava, nacionalne, ekonomske i sigurnosne interese Sjedinjenih Američkih Država, te kako je rečeno šalje poruku Bosni i Hercegovini koliko ozbiljno ova zemlja doživljava problem javne korupcije Nikole Špirića, kao i potrebu da se Bosna i Hercegovina suoči sa ovom pojavom. Sinan Šarić, Al Jazeera, Sarajevo.